Osijeku umetničko-produkcijska grupa Noć muzeja otvorit će 19. maja u subotu vrata preko 200 muzeja, galerija i izložbenih prostora u 65 mesta u Srbiji, inače 9. put pod sloganom Odličan provod u muzejima. U Inđiji, koja se po 4. put priključuje organizaciji ove manifestacije, publika će u neonskoj noći muzeja u periodu od 18 časova do 2 časa iza ponoći moći da poseti izložbi Recreation autora Danijela Babića u Galeriji Kuće Vojnovića, dok će u galerijskom prostoru Kulturnog centra biti organizovana izložba samo za odrasle intelektualce posvećena delu kultnog američkog strip autora Roberta Crampa. Isto veče u bioskopu Kulturnog centra u 22 časa biće prikazan i dokumentarni film Cramp, a u KC kafeu posetioci Noći muzeja tradicionalno očekuje svirka sa početkom u 23 časa. Ove godine nastupit će i bend Branimir i neprijatelji.